Ljubomir Dragojlović, načelnik Odeljenja za privredu i društvene delatnosti, govorio nam je o javnim pozivima na koje mogu da odgovore naši sugrađani. Ministarstvo privrede Republike Srbije u saradnji sa Fondom za razvoj Republike Srbije raspisalo je konkurse za dodelu finansijske podrške kako početnicima u poslu, tako i preduzetnicima koji već obavljaju delatnost za finansiranje ili sufinansiranje nabavke opreme, adaptaciju, rekonstrukciju, izgradnju poslovnog prostora, za nabavku trajnih obrtnih sredstava. Za te namene država Srbije je izdvojila značajna finansijska sredstva. Uslovi za konkurisanje na ovim javnim pozivima su sledeći. Znači, na prvom javnom pozivu za dodelu bespovratnih sredstava u okviru programa podsticanja razvoja preduzetništva kroz finansijsku podršku za početnike poslovanja u 2019. godini. Na tom konkursu mogu da učestvuju vlasnici preduzetničkih radnji i pravnih lica koji su svoje privredne subjekte osnovali najkasnije 1. januara godine koja prethodi podnošenju zahteva, to u našem slučaju to je 1. januar 2018. godine. Preduzetnici i pravna lica apliciraju za sredstva u minimalnom iznosu od 400.000 dinara, od toga 280.000 dinara ili 70% je kreditna podrška, a 30% ili u minimalnom iznosu od 120.000 dinara su bespovratna sredstva. Znači, to je svojevrsna kombinacija kreditne podrške i bespovratnih sredstava. Što se tiče kreditne podrške, kreditna podrška se sprovodi po vrlo povoljnim uslovima. Znači, kamatna stopa na godišnjem nivou je 2% uz grejs period godinu dana sa rokom otplate do 5 godina. Minimalni iznos grantova je 400.000, maksimalan iznos i za preduzetnike i za pravna lica je 6 miliona. To je što se tiče javnog poziva za dodelu bespovratnih sredstava za početnike u poslovanju, što se tiče javnog poziva za dodelu bespovratnih sredstava u okviru programa podsticanja preduzetništva kroz razvojne projekte. Uslov za apliciranje za ta sredstva je da privredni subjekti, znači preduzetnici, mikro, mala i srednja preduzeća i zadruge, znači posebno naglašavam zadruge, uslov je da one obavljaju delatnost minimum godinu dana, da prilože finansijski izveštaj za 2016-2017. godinu. Minimalni iznos granta, to jest minimalni iznos bespovratnih sredstava je 75.000, maksimalni 12,5 miliona, s tim što pod određenim uslovima određeni privredni subjekti, ako zadovoljavaju uslove iz konkursa, mogu da apliciraju i za bespovratna sredstva u visini koja je iznad 12,5 miliona. Inače, finansira se, to jest bespovratnim sredstvima se finansira 20%, znači maksimum 20% investicionog ulaganja, i to u investicionog ulaganja, kupovinu nove opreme, rekonstrukciju, dogradnju ili izgradnju poslovnog prostora ili nabavku trajnih obrtnih sredstava. Kako mogu da se jave sugrađani i u koju kancelariju kako bi dobili i više informacije o ovim javnim pozivima? Evo, pozivamo vlasnike preduzetničkih radnji i pravnih lica da se jave kancelariju broj 1, odeljenju za privredu i društvene delatnosti, kako bi ih uputili i pružili osnovne informacije o javnim pozivima. Mi smo spremni da im pomognemo i prilikom apliciranja kroz prikupljanje dokumentacije, kroz određene savete, možemo da im pružimo i ili da možemo da im omogućimo i kontakt sa Regionalnom agencijom za ekonomski razvoj Šumadije i Pomoravlje, koja će biti akreditovana između ostalog i za kontrolu realizacije tih ugovora, tako da u saradnji sa Odeljenjem za privredu i društvene delatnosti Regionalnom agencijom za ekonomski razvoj Šumadije i Pomoravlje mogu aplicirati kod Fonda za razvoj. Mi smo zadnjih par godina uradili, mislim, pomogli smo mnogim našim privrednicima da apliciraju i pozivam ljude koji žele da se bave privatnim preduzetništvom da iskoriste ovu priliku, jer su zaista uslovi koje Fond za razvoj, to je Ministarstvo privrede preko Fonda za razvoj, daje trenutno možda najpovoljnije na tržištu. Tako da, kažem, još jednom koristim priliku da pozovem ljude da dođu u prostor Odeljenja za privredu i društvene delatnosti i da će dobiti sve potrebne informacije za apliciranje na ovim javnim pozivima.
Do kada su otvoreni javni poziv? Javni poziv je otvoren, oba javna poziva su otvorena tokom cele godine, znači do utroška sredstava, s tim što mi apelujemo na preduzetnike i vlasnike pravnih lica da apliciraju što pre. Fond za razvoj je dužan da u roku od 20 dana od dana podnošenja zahteva odgovori na podneti zahtjev, tako da će ljudi moći vrlo brzo da znaju da li je njihov biznis plan, to je da li je njihov zahtjev za odobravanje finansijskih sredstava odobren ili ne. Sama realizacija u slučaju da odgovor bude pozitivan, ceo proces traje najduže 2 mjeseca. Ne više od toga. To su neka naša iskustva. Taj rok može da bude duži samo u slučaju neke komplikacije ili zahtjeva za dopunu dokumentacije, ali u proseku traje negdje oko 2 mjeseca.